Dobar dan, 18 sati i 50 minuta, vrijeme za centralni Oben Info. Ovo su vijesti dana. Krvavi napadi u Egiptu na desetine mrtvih, odgovornost preuzeo ISIL. Nakon što je Europska unija odlučila privremeno stopirati uredbu o strožijim kontrolama, gužve na granicama i dalje prisutne. 93 osnovca u protekloj školskoj godini napustila školu u Republici Srpskoj. Tri eksplozije i na desetine mrtvih odjeknule su danas eksplozijom. Odgovornost je preuzela takozvana Islamska država. Napad se desio u Egiptu tačno sedmicu dana ranije prije Uskrsa, odnosno na Cvjetnicu ili na Nedjelju muke Gospodnje, koju katolici obilježavaju sedmicu prije Uskrsa. Upozoravamo na uznemirujuće videosnimke. Ovo su prvi snimci koji su bili dostupni na YouTube-u nakon prvog napada u crkvi u Tanti sjeverno od Kaira, gdje je ubijeno najmanje 25 osoba dok ih je 60 ranjeno. Druga dva su se desila u Koptskoj crkvi u Aleksandriji i crkvi Svetog Marka. Vrisci, jauci, plač, strah i izbezubljenost prisutnih samo su najblaži opis videa. Krvave slike, krv i raskomadana tijela pravi su prikaz učinjenog. Panika i na okolnim ulicama. Glasnogovornik Ministarstva zdravlja Egipta je saopćio da je u posljednjem napadu u Aleksandriji 11 osoba poginulo, a 35 povrijeđeno. Neimenovani egipatski policijski zvaničnik kazao je da su među poginulima i trojica pripadnika sigurnosnih snaga. U crkvi se u trenutku eksplozije nalazio i papa Koptske pravoslavne crkve Tavadros II, koji nije povrijeđen, prenose lokalni mediji. Snimci Russia Today pokazuju okupljenu masu nakon napada u Koptskoj crkvi. Ovi snimci prikazuju hor koji je izvodio svoju tačku baš u trenutku napada. Nakon toga kamera je zabilježila zvuk eksplozije, a signal prekinut. Patrijarh Tavardos, koji je danas u crkvi gdje se desio napad trebao služiti misu, je domaćin susreta sa papom Franjom 28. i 29. aprila. Poglavar Rimokatoličke crkve u svom današnjem obraćanju vjernicima na trgu Svetog Petra u Vatikanu osudio je ovaj napad i izrazio saučešće Koptskoj crkvi. Mom dragom bratu, papi Tavadrosu II, Koptskoj crkvi i cijeloj dragoj egipatskoj naciji, upućujem iskreno saučešće. Molim za mrtve i za žrtve. Molim da Bog preobrati srca ljudi koji siju teror, nasilje i smrt, ali i srca ljudi koji proizvode i trguju oružjem. Reakcije i dalje pristižu, a od domaćih zvaničnika prvi je reagovao ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak, uputio telegram saučešća svom egipatskom kolegi Hasanu Šukriju. U ime Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i u svoje lično ime izražavam najdublje saučešće vama, porodicama nastradalih i cijelom narodu Arapske Republike Egipat. Najiskrenije saosjećam u bolu porodica i prijatelja nastradalih u ovom bezumnom činu. Naše misli i molitve su sa njima u ovom teškom trenutku. Beživotno tijelo 25-godišnjaka pronađeno jutros ispred porodične kuće u ulici Stevana Markovića u Banja Luci. Glasnogovornica Policijske uprave Banja Luka Marija Markanović potvrdila je da je saslušan veći broj svjedoka s ciljem utvrđivanja svih okolnosti pod kojima je nastupila smrt ovog mladića. Naređena je i obdukcija tijela stradalog, a prema nezvaničnim informacijama i dosadašnjim rezultatima istrage, najvjerovatnije je riječ o nesretnom slučaju u kojem nema elemenata krivičnog djela. Zabrinjavajuće podatke objavio je Zavod za statistiku RS-a. Naime, u Republici Srpskoj tokom školske 2015. i 2016. godine školovanje su napustila 93 učenika osnovnih škola. 6 đaka napustilo je školovanje zbog lošeg uspjeha, iz socijalnih razloga njih 16, ekonomskih 6, a lične razloge napuštanja škole navela su 64 učenika, podaci su Entitetskog zavoda za statistiku. Najčešći razlog promjene škole je odlazak u drugu školu u Republici Srpskoj, što je izraženo u procentima 65,3%. U inostranstvo je otišlo 256 osnovaca, a u škole u Federaciji njih 90.
Treća nacionalna sesija Evropskog parlamenta mladih Bosne i Hercegovine održana je u Sarajevu, a okupila je više od 100 učesnika iz Bosne i Hercegovine i Europe. Učestvovali su mladi ljudi iz Švicarske, Švedske, Velike Britanije, Njemačke, Turske te iz zemalja regiona. Mladi na ovakvim događajima imaju priliku razvijati vještine poput kritičnog razmišljanja, istraživanja, aktivnog slušanja, komuniciranja sa drugim ljudima i sposobnost pronalaženja kompromisa kada je to najpotrebnije. Evropski parlament mladi Bosne i Hercegovine je državni ogranak najveće platforme za političku debatu srednjoškolaca i studenata u Evropi. Djelujemo u 40 zemalja širom kontinenta i na neki način pokušavamo da opremimo mlade ljude sa vještinama za koje smatramo su im potrebne u njihovom svakodnevnom životu kroz neformalno obrazovanje. To su vještine poput kritičkog razmišljanja, istraživanja, otvorenog aktivnog slušanja, komuniciranja sa drugim ljudima i sposobnost pronalaženja kompromisa kada je to zaista najpotrebnije. Nakon što je Hrvatska, ali i druge zemlje Evropske unije upozorila na probleme s gužvama na granicama zbog strožih kontrola koje je naložila Evropska unija, povjerenik Evropske unije za migracije, unutrašnje poslove i građanstvo odobrio je da se privremeno stavi van snage primjena ove uredbe. Detaljne provjere građana Evropske unije i ostalih putnika neće se provoditi na graničnim prilazima na unutrašnjoj granici prema Republici Sloveniji i Mađarskoj. Umjesto toga aktiviraju se ciljane kontrole. Gužve su i dalje prisutne na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Na Županji smo ušli i čekali smo od 15 do 20 minuta, sve normalno, regularno išli i čuli smo na radiju da je ukinuta pojačana kontrola između unutarnjim granicama, tako da je ovo ovdje malo više čekanje. Na radijima se javlja do sat, sat i pol, međutim, mi momentalno ovdje čekamo oko 2,5 sata. A Turska je sve bliže referendumu zakazanom za 16. april, kada se građani izjašnjavaju o ustavnim promjenama. Glasanje u dijaspori već je počelo. Na fotografijama koje gledate su turski studenti koji su iz Travnika organizovanim prijevozom stigli do ambasade u Sarajevu kako bi obavili građansku dužnost i glasali na referendumu o ustavnim promjenama. Evo kako je to glasala turska dijaspora na Kosovu i u Albaniji. Pravo na glasanje u Albaniji ima 1007 turskih državljana. U 9 sati je otvoreno glasačko mjesto u ambasadi Turske u Tirani, a glasao je ambasador Hidayet Bayraktar. Ovo je četvrti put da je ovo glasačko mjesto otvoreno i svaki put zabilježuje se velika izlaznost birača. Očekujem da će tako biti danas jer je izlazak na referendum veoma značajan, a to je svakako i demokratsko pravo svakog građanina. 200 više turskih državljana nego u Albaniji je sa pravom glasa na Kosovu. Glasa se u ambasadi i generalnom konzulatu u Prizrenu, što je novina u odnosu na ranije godine. Ove godine imamo dvije novine što se tiče glasanja na Kosovu. Prvo, imamo mogućnost glasanja i u našem generalnom konzulatu u Prizrenu, a drugo, građani koji su se registrovali u registru glasača van zemlje mogu da glasaju u našoj ambasadi. Podsjećamo, građani i državljani Turske se na referendumu izjašnjavaju o predloženom setu ustavnih promjena kojima se između ostalog uvodi predsjednički sistem u zemlji. Referendum u Matici Turskoj je 16. aprila. U Kapadokiji, u centralnom dijelu Turske, danas se srušio turistički balon, pri čemu je jedna osoba poginula, a 20 povrijeđeno, objavila je Turska državna agencija Anadolia. Kako se navodi, nekoliko balona poletjelo je kako bi posjetioci iz zraka mogli da posmatraju mjesta od historijskog značaja u ovoj oblasti. Jedan od balona je prilikom slijetanja udario u visokonaponski kabal i srušio se. Povrijeđeni turisti prevezeni su u lokalne bolnice. Turska je podržala nedavne američke napade na zračnu bazu sirijske vojske u Homsu. Potvrdio je ovo turski ministar vanjskih poslova te dodao da podrška zvanične Ankare ne znači da Turska zauzima poziciju na relaciji između SAD-a i Rusije. Turska razvija odnose i s Rusijom i SAD-om i otvoreno im ukazuje na pogreške koje čine. Zvanična Ankara je i ranije u više navrata upozoravala Rusiju i Iran na zločine sirijskog režima. Nije učinjeno što je trebalo i režimske snage su nastavile ubijati ljude u Siriji. U posljednje vrijeme su neke zemlje, uključujući i SAD, počele govoriti kako narod Sirije treba odlučiti o političkoj budućnosti Asada. To je Asada dodatno hrabrilo jer je krenuo u pohod kako bi uklonio sve druge
strane sa sirijske scene i kako bi ostao jedini izbor. Pokušaj legitimizacije režima koji je počinio toliko ratnih zločina samo može ohrabriti takve snage da čine nova krvoprolića. No, kada je u pitanju Sjeverna Koreja, Amerika promptno reaguje. Američka mornarica saopćila je kao danas da je ka Korejskom poluostrvu poslala jurišnu grupu brodova na čelu sa nosačem aviona. Ovaj čin pokazuje snagu u suprotstavljanju programu nuklearnog naoružanja Sjeverne Koreje, izjavio je komandant Dave Benham, portparol Američke pacifičke komande. Dodao je kako je Američka pacifička komanda naložila da jurišna grupa pod nazivom Carl Vinson krene ka sjeveru kao mjeru opreza u cilju održavanja spremnosti i prisustva u zapadnom Pacifiku. Agencija France Press konstatuje da će ovaj potez podići napetosti u regionu jer je uslijedio ubrzo nakon američkog raketnog napada u Siriji, koji mnoge tumače kao upozorenje Pjongjangu zbog njegovog odbijanja da odustane od nuklearnih ambicija. Analize satelitskih snimaka nagovještavaju da Sjeverna Koreja možda priprema i šestu probu, dok američki obavještajni zvaničnici upozoravaju na mogućnost da Pjongjangu treba manje od 2 godine da razvije nuklearnu bojevu glavu, koja bi mogla da dosegne kontinentalni dio SAD-a. Sjeverna Koreja je inače jučer osudila napad SAD-a izveden u petak na zračnu vojnu bazu u Siriji, nazvavši ga aktom nedopustive agresije, koji je po milioniti put opravdao težnje Pjongjanga ka vjerodostojnom nuklearnom odvraćanju. U blizini kontrolnog punkta na sjeveru Afganistana u eksploziji bombe postavljene pored puta ubijeno je 9 policajaca i ranjena 4 njihovih kolega, javila je agencija France Press. Još niko nije preuzeo odgovornost za napad koji dolazi u trenutku porasta napetosti zbog predstojeće talibanske ofanzive. Briga o kućnim ljubimcima, točnije psima i učenje odgovornom ponašanju u odnosu ljubimac-vlasnik, bila je tema video radova na koju su učenici iz osnovnih škola Livanjskog kantona u proteklom periodu ponudili svoje odgovore. U petak su uručene nagrade i proglašeni najbolji. Pobjednike su, uz dodjelu simboličnih plaketa te prikazivanje 3 pobjednička i kompilacije svih video uradaka, proglasili predstavnici nadležnog ministarstva, udruženja O i predstavništva fondacije Dogs Trust. Ovom prilikom svim sudionicima i posjetiocima podijeljeni su prigodni pokloni i edukativni materijali. Ostale škole koje nisu plasirane u prva 3 mjesta dobila su utješne nagrade koje im je naravno omogućio Dogs Trust. To su fotoaparati, a sve ostale dakle, nagrade su jako vrijedne. Prva nagrada je opremanje multimedijalne učionice, druga nagrada je fotoaparat i videokamera i računalo i treća nagrada je računalo i fotoaparat. Sutra u Hercegovini se očekuje sunčano vrijeme, u Bosni prijepodne malo da umjereno oblačno i sunčano. U drugom dijelu dana u Bosni umjeren razvoj oblačnosti, u sjeverozapadnim i južnim područjima može usloviti i kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između 2 i 7, na jugu zemlje do 10, a najviša dnevna temperatura zraka između 18 i 24 stepena. Pratili ste OBN Info u nastavku OBN Sport. Dežurna ekipa želi vam ugodan ostatak nedjeljne večeri. Hvala za pažnju i doviđenja.